gospodina Plenkovića, evo jučer smo čuli da vas je nazvao diletantima, amaterima, ljudima koji manipuliraju sa građanima, šire lažne informacije itd. Još jednom bih rekao da je glas za DP zapravo glas za Ljevicu. Kako komentirate te njegove izjave, je li vam već iz tog konteksta Plenković neprihvatljiviji od Milanovića? Dakle, prva stvar, osobni karakter i osobni pristup u politici, u Domovinskom pokretu ne postoji. Dakle, tko je što nama rekao, prebacio zbog interesa hrvatskog društva i hrvatskog naroda, apsolutno ne smije utjecati na prosudbu naših poteza u perspektivi i niti hoće. Tako da, apsolutno sve što, svo blato kojim se Andrej Plenković nabaci na Domovinski pokret, neće biti dovoljno da skrene fokus Domovinskog pokreta sa zaštite nacionalnih interesa. A ovo sve što ste naveli kao argumente, mogu bi biti malo komičan pa reći sve to skupa Andrej Plenković na račun Domovinskog pokreta i otrči Miloradu Pupovcu na janjetinu, jer ipak za njega je on neprocjenjivo suho zlato. Koliko bi evo rekao ozbiljnosti tih poruka, a vi znate, bavite se politikom, znate kontekst ovih riječi.